desce, desce, desce. Uma desce, desce, desce. Uma desce, desce. Uma desce, desce. Mali, bebiće mali. Šta ti smeš? Ma šta ti smeš? Smo završili? Ne. Smo završili? Jer? Ili ćeš još nešto da mi kažeš? Ajde, ajde. Ćeš da mi se smeješ? Ajde. Mali da mi se još smeješ. Mali još da mi se smeješ. Ajde. Jesi sad video kameru i gotovo? Gotovo. Ajde. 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 Pusti te prste sad. Ma pusti prste sad. Ma pusti, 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 pusti. Ma pusti, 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 pusti. Da, jest. Jest. Beep beep.